Poštovani gledalci, u našem stalnom terminu svake druge srijede pratite dešavanje iz opštine Berane. I ovoga puta pripremili smo nekoliko reportaža sa pričama koje su obilježile protekli period. Uz prisustvo mnogobrojnih gostiju na svečan način otvoren je objekat infektivnog odeljenja u krugu Beranske opšte bolnice. Objekat je rađen po najsavremenijim standardima i jedini je te vrste na sjeveru Crne Gore. Objekat infektivnog odeljenja ima 400 kvadrata radne površine, a ukupna investicija iznosila je oko 400.000 eura. Za realizaciju ovog projekta i ne samo ovog, imali smo puno razumijevanje, podršku i pomoć čelnika naše zdravstvenog sistema, ministra zdravlja i direktora Republičkog fonda za zdravstva. Imam prijatnu obavezu da im se zahvalim za sve ono što su radili i što rade na opremanju naše ustanove, visoko sofisticiranom opremom, tako i finansiranju i školovanju i edukaciju naših kadrova, a sve u cilju kvalitetnih zdravstvenih usluga stanovništva sjeveroistoka Crne Gore i šire. Nadam se da ćemo kvalitetnim radom zaposlenim u našoj ustanovi i uz njihovu navedenu pomoć postati ne samo regionalni centar sjeveroistoka Crne Gore, što i jesmo, nego i regionalni centar sjevera Crne Gore. Ideja o izgradnji infektivnog odjeljenja rođena je u julu 2007. a već godinu dana kasnije otpočela je izgradnja. Vlada Luksemburga preko Fondacije Caritas finansirala je sa 13.000 eura izradu projektne dokumentacije. Opština Berana je obezbijedila prostor, a sredstva za izgradnju samog objekta obezbijedili su Caritas i Ministarstvo rada, zdravlja i socijalnog staranja u odnosu 75:25%. Osim što je za građevinski dio uložio oko 260.000 eura, Caritas je obezbijedio i 15.000 eura za opremanje infektivnog odjeljenja. Objekat je svečano pustio u rad ministar zdravlja, rada i socijalnog staranja Miodrag Bobo Radunović. Urađeno je novo infektivno odeljenje za čitav sjever Crne Gore i to je jedino infektivno odeljenje na sjeveru Crne Gore, kažemo od Bioče pa do sjevernih granica. Zato ima značaj jer godišnje se u starim uslovima, u staroj zgradi liječilo oko 250 bolesnika od infektivnih zaraznih bolesti, od kojih je 150 moralo se prijaviti, znači po zakonu o evidencijama pripadalo je grupi oboljenja koja su zarazna. Kroz ambulantu infektivnu je prolazilo 1.500 pacijenata godišnje, među njima i više stotina djece ispod 12 godina. Ovo sam vam kazao da bih ukazao na značaj zašto je ovo izgradnja ovog odjeljenja bila prioritet u želji da uz ovo što smo radili danas, što radimo sa lijeve strane ovog objekta, a to je nova transfuzija, nova pedijatrija, nova dijaliza, dio internog odjeljenja s akutnom neurologijom, i to mislimo da završimo u toku ove godine, a sa perspektivom da uradimo poliklinički centar i urgentni centar i da napravimo ono što Berane zaslužuje. Poslije obilaska prostorija novog infektivnog odjeljenja, ministar Radunović je obišao gradilište na kojem se radi centar za djecu sa posebnim potrebama, a zatim i dva odjeljenja u školi Vuk Karadžić gdje ova djeca pohađaju osnovno obrazovanje. Gest vrijedan pažnje je novčana pomoć koju je tom prilikom ministar Radunović priložio za ovdašnje potrebe. Radi se o opštinskoj nagradi 21. jul koju je Radunović dobio kao istaknuti beranski radnik, a koju je u cijelosti proslijedio djeci sa posebnim potrebama ovdje u školi Vuk Karadžić. Šef operativnog sektora delegacije Evropske komisije u Crnoj Gori, Nikola Bertolini, posjetio je Berane. Nakon razgovora sa opštinskim rukovodstvom na čelu sa gradonačelnikom Vukom Golubovićem, obavljena je posjeta dvama uzornim beranskim preduzećima. Radi se o Lavisti fabrici košulja i Komeloksiru, radionici aluminijumske i PVC bravarije. Razlog posjetama opštinama širom Crne Gore je da se napravi bolji uvid i bolja procjena potreba stanovništva. Opština kakva je opština Berane i sve druge opštine sjevera Crne Gore će uskoro biti uključene direktno u veliki broj projekata. I ova posjeta je služila da se prezentiraju te mogućnosti, da se o tome razgovara.
Nikolu Bertolinija smo pitali na koji način Evropska komisija može pomoći konkretno opštini Berane. U narednim mjesecima, također i u narednim godinama, postoje različiti oblici, različite projekti. Projekat razvoja lokalne samouprave, koji je dio projekata iz fonda IPA za prekograničnu saradnju, pa je znači instrument za predpristupnu pomoć. To je skraćenica IPA. Iz tog fonda, iz tog projekta će sredstva biti moguće crpiti, povući sredstva tokom 2010. godine. Program prekogranične saradnje ima također sredstva na koja opština Berane može da računa, odnosno može da konkuriše za dobijanje tih sredstva, jer Berane kao opština može da kandiduje programe za prekograničnu saradnju sa Albanijom, Bosnom i Hercegovinom i Srbijom. To su mali projekti koje treba razviti zajedno sa partnerima, sa opštinom, recimo na teritoriji Republike Albanije, ili opštinom ili organizacijom iz civilnog društva, nevladinom organizacijom ili bilo kojom drugom institucijom. Isto to važi naravno za prekograničnu saradnju sa Republikom Srbijom ili sa Republikom Bosnom i Hercegovinom. Evropska komisija također sada pokreće poziv za projekte iz civil society, iz civilnog društva, i oni će također biti dostupni, ali već ove godine. Tako da postoji veliki broj konkretnih aktivnosti koje se tiču i opštine Berane u narednom periodu. Što se tiče komeloksira i njegovog otvaranja u Beranama, opština je pomogla time što je smanjila određene takse i obezbijedila veću administrativnu efikasnost. Poslije dvije godine rada, komeloksir je izrastao u veliko preduzeće koje danas upošljava oko 40 radnika. Strateški plan opštine Berane za narednih 5 godina predviđa još oko 150 projekata, među kojima posebno mjesto zauzima projekat upravljanja čvrstim otpadom i fekalnim vodama. Gostovanje vojske Crne Gore u Beranama vezano je za aktivnost koju ova institucija sprovodi obilazeći crnogorske opštine. Aktivnost je nazvana Vojska Crne Gore u vašem gradu, a glavni cilj je da se vojska približi svakom domu, prvenstveno nudeći mladima zapošljenje. Pa mi imamo trenutno jednu aktivnost koju smo nazvali Vojska Crne Gore u vašem gradu. Cilj ove aktivnosti je da prikažemo dokle je to stigla vojska u svojoj reformi, šta smo to radili, s čim raspolažemo, i da omogućimo mladim ljudima i ukažemo na put zapošljavanja i građenja uspješne karijere. Dakle, i cilj nam je da vojsku Crne Gore približimo svakom domu i svakom građaninu Crne Gore, da jednostavno vojsku Crne Gore doživljavaju svi jednako kao svoju. Mi smo ovdje u skladu sa prostornim mogućnostima koje su nam dozvolile prikazali sve vrste lakog naoružanja koje koriste naše protivterorističke i protivdiverzantske jedinice i dio lakog naoružanja koje koriste ostale jedinice. U holu Centra za kulturu napravljena je prezentacija vezana za vojsku Crne Gore. Na štandovima se je mogao vidjeti dio opreme i naoružanja kojim raspolaže naša vojska. Među prisutnima najviše je bilo omladine, a na njihova mnogobrojna pitanja, odgovore, odnosno prezentaciju, dali su predstavnici vojske. Za ovu izložbu bila su predviđena 2 sata, nakon čega je uslijedio koncert koji je najavljen na otvaranju prezentacije, a radi se o vojnom orkestru. To je vojni orkestar počasne garde Crne Gore, orkestar čija osnovna misija državno protokolarna, a sem toga to je orkestar koji radi u vojsci na jačanju morala, podizanju duhovnosti, jačanju veza sa stanovništvom i slično. Naglašavamo zbog toga što upravo ove godine ovaj orkestar puni 60 godina svog postojanja, znači jedan značajan jubilej koji obilježavamo na taj način što ćemo posjetiti sve gradove Crne Gore, održati koncert u zajednici normalno sa poslanicima kulture iz grada u kojem gostujemo. Nesvakidašnji koncert izazvao je veliku pažnju. Izvođene su obrade kompozicija od zabavne muzike do klasike. 2 posebna segmenta odnosila su se na kompozicije Beatlesa i grupe ABBA, ali se čula i himna Crne Gore u jednom zanimljivom aranžmanu.
Za one mlađe na programu Vojnog orkestra našle su se i dvije pjesme popularnog pjevača zabavne muzike Zdravka Čolića. Tebi je važno moje ime, da kaže društvu svim sam bila, a ja sam običan koji drugi i nisam onaj o kom si zbila. Produži dalje, produži dalje. Izdavačka kuća CID iz Podgorice imala je svoju promociju u Beranama. U okviru projekta Crna Gora jedna kulturna adresa, Beranski centar za kulturu bio je domaćin ovoj poznatoj crnogorskoj izdavačkoj kući. Promocija je upriličena u čast 15 godina postojanja kuće CID, a na svečanosti su govorili akademik Dragan Vukčević, Sonja Tomović-Šundić, Draško Došljak i drugi. Naravno, kao i za sve kulture, knjiga je jedan od najvažnijih dometa, duhovnih dometa kulture. Ono dakle što može da se onako kaže na nekako generalno, jeste zapravo knjiga predstavlja sabirak, sintezu, sjećanje, memoriju. I upravo u knjigama jeste zapisano sve ono što je vredno u istoriji kulture. I to zapisano od najvećih duhova čovečanstva, od onih posebnih autora koji su kadri da pišu knjige i da na taj način saopštavaju svoje najdublje razumijevanje svijeta u kome živimo. U svom izlaganju profesor dr. Sonja Tomović-Šundić skrenula je pažnju na važnost postojanja jedne ovakve izdavačke kuće u gajenju kulturne baštine raznih kultura, a samim tim i crnogorske kulture. CID ima jednu osmišljenu strategiju izdavačku, pogotovo kad je u pitanju Crna Gora. Dakle, to su najvrednija dela od Rovinskog, Gezemana, Holečeka, do raznih drugih putopisa, eseja, memoara, bilo da su to autori koji su sami bili iz Crne Gore ili autori koji su bili izvanjci, ali su posvećivali svoje radove Crnoj Gori. Dakle, sve to zajedno kada se pogleda, vidi se jedna vrlo bogata biblioteka i novih tekstova i novih knjiga, neobjavljenih dakle tekstova posvećenih Crnoj Gori i to različitim aspektima crnogorske kulture, od onog društvenog života, dakle od običaja, od istorije, historiografskih tih observacija o Crnoj Gori, do dakle najšireg rasvjetljavanja fenomena naše kulturne baštine i naše tradicije. Znači, kada se pogleda ta CID-ova biblioteka, mi zaista možemo reći da imamo jedan dobar uvid u crnogorsku kulturu i možda ono što se zove crnogorski identitet počeo u stvari na toj kulturnoj tradiciji, na toj kulturnoj baštini. Jedan posao možete uspješno da radite onda kada se udružite ili sarađujete sa onima koji su bolji od vas, kaže glavni odgovorni urednik izdavačke kuće CID i dodaje. Mi smo imali sreću da naši urednici, urednici pojedinih biblioteka, budu i ugledni i priznati znalci u svojim oblastima. Oni su predlagali naslove, a mi smo se trudili da ti naslovi od pisca dođu do čitaoca. Taj put nije bio lak i nije bio jednostavan, jer od radnog stola jednog pisa pa do biblioteke jednog čitaoca ima mnogo stepenica, odnosno mnogo prepreka, a u današnjim vremenima čini mi se da one nisu manje nego su veće. Ali bez obzira na to, zaokružili smo jedan ciklus koji je, eto, takav kao što sam i rekao. Gotovo svakih desetak dana je izlazila po jedna knjiga. Mnogi od tih knjiga danas čine kulturnu baštinu savremenog svijeta. U svom 15-godišnjem postojanju CID je objavio 500 naslova, što znači da je svakih 10 dana iz štampe izlazila jedna nova knjiga, odnosno novi naslov. Uoči 8. marta na odjeljenju transfuzije zabilježili smo jednu nesvakidašnju aktivnost. Pripadnice ljepšeg pola okupile su se u akciji dobrovoljnog davanja krvi. Srećan sam što mogu da dam svoju krv, da pomogne onima kojima je potrebna i uvijek se dešava, koliko puta sam dala, oko 40 puta, da uvijek ta krv podigne bolesnika na noge. Danas smo se mi članice dobrovoljnog društva davalaca krvi Berane sastavili i ovim putom apelujemo i pozivamo sve dame ženskog pola da nam se pridruže. Da ne budemo samo slavljenice, danas smo željeli da budemo i donatori, da darivamo svoju krv.
Akciju davanja krvi u čast žena pokrenulo je Beransko udruženje dobrovoljnih davalaca krvi. Ovo udruženje je odjeljenju transfuzije poznato po čestim i dobro organizovanim akcijama ove vrste. Pa više puta sam dala krv u cilju da pomognem nekom da bolje i kvalitetnije živi, zbog toga sam srećna. Podržavam ovu akciju i drago mi što se danas nalazim u ovom društvu. Rješila sam ja da dam krv povodom 8. marta u dobrotvorne svrhe. Smatram da će nekom pomoći spasiti nečiji život i davaću buduće ako treba. Na izlazu iz transfuzijane ordinacije sve žene učesnice u akciji čekao je skromni poklon iz ruku potpredsjednika Udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Zorana Milovića. Inače, Milović nije mogao da propusti priliku, pa je i sam dao krv, bez obzira što je predviđeno da u akciji učestvuju samo žene. Ova je akcija pokrenuta sa divnim razmišljanjem ljepšeg pola da se na ovaj način obeleži 8. mart. Sa njihovim izvanrednim gestom koji je više nego human da i one daju krv. Dobrovoljno društvo davalaca krvi je stalno prisutno u ovim akcijama, s tim što ovu akciju možemo da nazovemo akcijom plus, jer je ljepši pol smogao hrabrosti i svojim gestom pokazao da ljudi mogu biti veliki u svakoj situaciji, pa čak i za praznik. Ovom prilikom pozivamo sve ljude dobre namjere sa humanim razmišljanjem budu kod nas još više i da slijede gest nama što nam služi na čast. U svakom slučaju, ovom prilikom koristim da pozdravim naravno televiziju MBC i ljepšem polu poželimo sretan praznik i još ovakvih dobrih akcija koje nam samo služe na čast i da budu povod i priča svim ostalima na koji način treba da se ponašaju i kako da budu veliki humani. U akciji dobrovoljno davanja krvi u čast 8. marta učestvovalo je 20 žena, od kojih su mnoge na transfuziji po ko zna koji put. Da kažemo i to da je žene ovdje obišao i gradonačelnik Vuka Golubović. Osmog marta na dan žena porodilište opšte bolnice u Beranama posjetile su članice ženske nevladine organizacije Feniks kao i lokalni odbor foruma žena SDP-a Berana. Cilj ove posjete bio je da se skromnim poklonima skrene pažnja na ženu u društvu. Ženska organizacija Feniks je u više navrata proteklih godina posjećivala samohrane majke, penzionerke, žene marginalizovanih grupa, trudnice i porodilje i uručivala im prigodne poklone. Do sada je to bila posjeta kućama, ali ove godine smo se odlučile da posjetimo ginekološko odjeljenje i uručimo ruže sa posebnom simbolikom i najavimo aktivnost za mjesec maj. Naime, naša ženska organizacija Feniks je odlučila da ove godine pokloni televizor baš ovom odjeljenju. Povodom međunarodnog praznika 8. marta, Forum žena SDP-a svuda po Crnoj Gori, gdje postoje porodilišta, organizuje niz akcija u čast pripadnica ljepšeg pola. Tako je bilo i u Beranama. I ranije je Forum žena organizovao ovakve aktivnosti sa penzionerkama, ženama iz marginalizovanih grupa, te porodiljama i trudnicama u privatnim kućama. Svim pripadnicama koje su se toga dana zatekle u prostorijama ginekološko-akušarskog odjeljenja podijeljene su paketi i cvijeće. Paketi su sadržali najosnovnije potrepštine za tek rođene bebe. Zahvaljujem se današnjim donatorima Forumu žena SDPR-a i organizaciji Feniks koje su se sjetile na današnji dan da žene posjete, da im je danas praznik. Kao što ste vidjeli, skoro svi natkasne njihove bile su bez cvijeća. Znači, izgleda da su se među prvima sjetile da ih obiđu i posjete na to. Još jednom hvala. U sali Centra za kulturu održana je tribina Demokratske partije socijalista Evropska Crna Gora Milo Đukanović. Uvodnu riječ na tribini dao je predsjednik Berana Vuka Golubović, a zatim su govorili direktori tri beranska javna preduzeća Centra za kulturu, komunalnog i vodovoda.
Među šest kandidata za poslanike u Skupštini Crne Gore na listi Demokratske partije socijalista Berana nalazi se i aktuelni ministar zdravlja, rada i socijalnog staranja Miodrag Bobo Radunović. Govoreći o realnom i ostvarljivom programu Demokratske partije socijalista, dotakao se svjetske ekonomske krize i njenog reflektovanja na Crnu Goru. I usred jednog trenda razvoja došla ekonomska kriza koja je uzdrmala i Ameriku, razvijene zemlje Europe, pa se polako preliva i na naš mali sistem kakav je Crna Gora. Nijesmo ju uzrokovali, ne možemo mnogo na nju uticati, ali možemo se hrabro suočiti sa njenim posljedicama. I zato je vlada povukla niz mjera da sačuvamo radna mjesta, da strateške grane privrede, turizam i poljoprivreda očuvaju svoju vitalnost. Ostvarivanjem razvojnih projekata, izgradnjem autoputa bar Boljare, čuli ste prije neki dan da ima 4 korporacije koje su se javile na tenderu da uđu u izgradnju ovog projekta, valorizacijom Bjelasice, ulaganjem u energetiku, očuvat ćemo potencijale i spremno dočekati izlazak iz krize, jer ona ne može biti vječna. Sa puno senzibilnosti vlada ulaže u razvoj sjevera, a uz dobre domaćine kakve imamo danas u Beranama, stvoreno je pogodno tle da ovi krajevi ne budu osuđeni na siromaštvo i raseljavanje, već da budu mjesto dolaska, života i ostanka. Napravljene su kvalitetne pretpostavke da mladost Berana svoje školovanje nastavi u svom gradu. Od jeseni imat ćemo i studijski program za engleski jezik. Nivo zdravstvene zaštite ćemo podići na nivo koji je potreban regionu. A uz visoko sofisticiranu dijagnostičku opremu, koja će ovih dana biti isporučena bolnici, 3 nova ultrazvuka, a do kraja maja i multislajdni skener, stvorit ćemo mogućnost da građani sve 4 opštine sjeveroistoka Crne Gore za dijagnozu nikada više ne pođu u Podgoricu. Poruka sa održane tribine odnosi se na sve ono što je učinjeno i time uzvraćeno povjerenje građanima. Između ostalog, sačuvan je mir, multietnički sklad, obnovljena je nezavisnost, a utemeljenje i model građanske Crne Gore čulo se u poruci. Tokom marta nastavljen je kulturni program u okviru projekta Crna Gora – jedna kulturna adresa. Ajmo na seks naziv je pozorišne predstave kojom se predstavilo Crnogorsko narodno pozorište. Draga moja, ako mislite na praktično iskustvo, to je za amatera. To nije za profesionalce. Dobitnik brojnih priznanja na takmičenjima za gitaru kod nas i u inostranstvu, Daniel Cerović, predstavio se koncertom i beranskoj publici. Spomen kući Vojvode Gavra Vukovića otvorena je izložba slika pod nazivom Kralji kola u djelima likovnih umjetnika. Večeras, Božjom voljom i namjerom, zahvaljujući ovim divnim portretima, kralj Nikola ponovo kao nekada dolazi u pohode Gavru Vukoviću, svom vrlo ministru inostranih poslova. Izložene slike u Beranama djela su domaćih i stranih slikara, od Paje Jovanovića, Medovića i Vrbice do Jozefa Blica i Domenika Fajlutija. Izložbu slika, koja je dostupna javnosti do 19. marta, otvorio je direktor Cetinskog narodnog muzeja Pavle Pejović. Ljubitelji filma mogli su da uživaju u Exiu Festu 2009. Na programu je bilo 7 filmova iz bivših jugoslovenskih republika. Turneja i Maradona Srbija, Iza stakla Hrvatska, Čuvari noći Bosne i Hercegovina, Petlov doručak Slovenija, Golemata voda Makedonija i Gledajme Crna Gora.
Film Marije Perović Gledaj me publika je već imala priliku da pogleda premijerno u februaru mjesecu, kada je i sama rediteljka bila gost beranske publike. Pričala sa mojom majkom. Baš mi žao od mene. A što se smiješ tako, ako ti je žao? Zamisli ti taj život, čovječe. Dok je dolazio na svijet, dobio je svoju majku. Toliko za ovu emisiju. Ponovo smo sa vama za 14 dana kada vas očekuju nove priče iz Berana. Pozdrav svima.